ovom video materijalu ćemo vam predstaviti neka od institucionalnih kršenja ljudskog prava na slobodu mišljenja i izražavanja koje smo identifikovali našim istraživanjem. Naime, u sklopu projekta Doprinos akademske zajednice u zaštiti ljudskih prava i sloboda u Bosni i Hercegovini izvršili smo istraživanje u kome smo mapirali određena institucionalna kršenja ljudskih prava od strane organa javne vlasti, u ovom slučaju prava na slobodu mišljenja i izražavanja, gdje su postupci organa javne vlasti bili u direktnoj suprotnosti sa Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i sloboda, kao i sa praksom Evropskog suda za zaštitu ljudskih prava. Radi se o situacijama u kojima su, na primjer, građani bili kažnjeni za tekst koji su objavili na svom Facebook profilu, u kome su iznosili kritike na rad pojedinih predstavnika organa javne vlasti ili iznošenje, kažnjavanje građana koji su na javnom mestu iznijeli svoj vrednosni, negativan vrednosni sud po pitanju rada pojedinih predstavnika, odnosno rukovodilaca organa javne vlasti. Zatim, situacije u kojima su građani bili kažnjavani zato što su delili letke koji su sadržavali neke uvredljive kvalifikacije ili klevetničke navode koji se odnose na pojedine lokalne funkcionere i pozivali građane da na svojim, da na narednim izborima, da kažem, sačuvaju svoje dostojanstvo i ne glasaju za te ljude. Zatim, tu su kažnjavanja lica koja su iznijela svoj negativan stav po pitanju rada određenog organa vlasti na način da su na javnom mestu iznijeli pogrdne reči upućene ne pojedincima iz organa javne vlasti, nego konkretno organu javne vlasti. Zatim, tu su kažnjavanja za objave koje su iznete na Facebook profilima ili na drugim društvenim mrežama ili za izjave date pojedinim elektronskim medijima u kojima je iznošeno kritika situacija, trenutne situacije u zdravstvu, odnosno kritike koje su putem društvenih mreža upućene organima javne vlasti usled neefikasnosti u preduzimanju mera na sprečavanju širenja virusa COVID-19. Za sve ove prekršajne sankcije kao pravni osnov su korišćene mahom odredbe Zakona o javnom redu i miru koji propisuju prekršajno kažnjavanje za takozvano iznošenje i širenje lažnih vesti u Federaciji Bosne i Hercegovine i Brčko distriktu Bosne i Hercegovine, odnosno odredbe odluka i naredbi o zabrani širenja panike i izazivanje nereda u vezi sa vanrednom situacijom koje su bile na snazi u Republici Srpskoj i Brčko distriktu. Pre nego što ukažemo na to u čemu se ogleda neusaglašenost ovih odredaba zakonskih i podzakonskih akata sa Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i sloboda, najprije bi podsjetili na samu sadržinu člana 10 Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda. Svako ima pravo na slobodu izražavanja. Ovo pravo uključuje slobodu posjedovanja sopstvenog mišljenja, primanja i saopštavanja informacija i ideja bez mešanja javne vlasti i bez obzira na granice. Ovaj član ne sprečava države da zahtevaju dozvole za rad televizijskih, radio i bioskopskih preduzeća. U stavu 2 ovog člana propisano je, pošto korišćenje ovih sloboda povlači za sobom dužnosti i odgovornosti, ono se može podvrgnuti formalnostima, uslovima, ograničenjima ili kaznama propisanim zakonom i neophodnim u demokratskom društvu u interesu nacionalne bezbednosti, teritorijalnog integriteta ili javne bezbednosti radi sprečavanja nereda ili kriminala, zaštite zdravlja ili morala, zaštite ugleda ili prava drugih, sprečavanja, otkrivanja obaveštenja dobijenih u poverenju ili radi očuvanja autoriteta i nepristrasnosti sudova. Ovdje treba naglasiti da Ustav Bosne i Hercegovine predviđa da su odredbe, odnosno ljudska prava, zaštićena Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda, sastavni deo domaćeg nacionalnog sistema i da ovi akti imaju prioritet nad ostalim zakonima. Postavlja se pitanje, dakle, u čemu se ogleda neusaglašenost ovih normi sa odredbama Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava i sa stavima Evropskog suda za zaštitu ljudskih prava. Pre svega, iz ovoga možemo vidjeti da, naravno, država ima pravo da ograniči slobodu mišljenja i izražavanja u uslovima koji su predviđeni u stavu 2 ovog člana, dakle u interesu očuvanja javnog reda i mira, morala, nacionalne bezbednosti, autoriteta, sudova itd. Međutim, pored toga što ova ograničenja moraju da budu neophodna u demokratskom društvu i što moraju biti propisana samo zakonom, odredbe koje propisuju ova ograničenja moraju biti
predvidljive, jasne i precizne. Šta to znači? To znači da one moraju biti formulisane tako da običnom građaninu bude jasno šta je zabranjeno, a šta je dozvoljeno. Kada u pitanju konkretno prekršaj koji se tiče iznošenja i širenja lažnih vesti, odredbe su date suviše neprecizno i nejasno. Na način da sama definicija lažne vesti je nejasna, dakle da se tu ne može napraviti distinkcija da li se pod lažnom vesti podrazumeva samo vest koja je umišljeno, odnosno namerno plasirana kao lažna, ili vest koju je neko nehatno, odnosno bez ikakve zle namere, proneo dalje. Moram reći da u pojedinim kantonalnim zakonima o javnom redu i miru uopšte je izostalo definisanje lažne vesti. Zatim, kada je u pitanju posljedica kod ovog prekršaja, ona je formulisana na način da je tim iznošenjem lažne, odnosno širenjem lažne vesti, moglo da dođe do ugrožavanja javnog reda i mira. Moglo da izazove uznemirenost građana. Zašto je ovakva formulacija problematična? Zato što kod ovakve formulacije se daje, dakle, za pravo predstavnicima organa vlasti, pre svega mislimo tu na policiju, tužilaštvo, ali i na sudove, da u svakom slučaju oni diskreciono cene da li je takva izjava mogla da dovede do ovakvih posljedica. To je dovelo u praksi do toga da lica budu kažnjena za iznete stavove i mišljenje kada njihova izjava, odnosno mišljenje, nije imalo apsolutno nikakve veze sa izazivanjem panike, nereda ili izazivanje uznemirenosti građana. Podsjećamo, kada u pitanju prakse Evropskog suda za ljudska prava, da on kaže najpre da nečiji vrednosni sudovi, odnosno lični stavovi i mišljenja po pitanju nekih situacija ili ličnosti se ne mogu dokazivati. Također, praksa Evropskog suda za ljudska prava kaže zaštitu u smislu člana 10 Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda uživa ne samo mišljenje koje ne sadrži uvredljive elemente, dakle mišljenje koje se lako prima, mišljenje koje ne izaziva kritiku, nego i ono mišljenje koje sadrži i uvredljiv, težak govor, govor koji može da šokira, da uznemiri, da uvredi. Takođe, Evropski sud za ljudska prava u svojim presudama, da kažem, dao preporuku sudovima da bi oni trebali da naprave balans između potrebe da se zaštiti autoritet nekog predstavnika organa javne vlasti i, s druge strane, sloboda mišljenja i izražavanja. Na način da ako je ta kritika, odnosno to negativno mišljenje, izneto radi posticanja neke javne rasprave o nekom pitanju koje je političke prirode, odnosno pitanju koje je od javnog interesa, da u tom slučaju sudovi treba da daju primat slobodi mišljenja i izražavanja, a ne zaštiti tog autoriteta tog pojedinca. Takođe, naravno, u situacijama kada to negativno mišljenje nema za cilj posticanje neke javne rasprave, već je isključivo ogleda u klevetanju i u vređanju predstavnika pojedinih organa javne vlasti, sloboda govora, odnosno sloboda izražavanja mišljenja, bi trebala da uživa manju zaštitu. Ali svakako Evropski sud za ljudska prava preporučuje sudovima i generalno organima vlasti da budu malo tolerantni kada su u pitanju verbalni napadi na pojedince koji rukovode pre svega organima javne vlasti, jer se kritika prema njima očekuje. I u tom smislu, ako ima, dakle možemo reći da taj politički govor koji je namenjen posticanju neke javne rasprave o nekom pitanju kod javnog interesa ne sme da bude predmet prekršajnog sankcionisanja. Naravno, ako u tom govoru ima nekog uvredljivog sadržaja ili klevetničkog sadržaja, lice u odnosu na koje se to taj sadržaj odnosi može da traži svoje zadovoljenje svog prava, odnosno pravnu zaštitu u parničnom postupku tužbom koju će pokrenuti protiv lica koje ga je uvredilo ili oklevetalo. Dakle, da zaključim, u cilju unapređenja zaštite politike ljudskih prava, konkretno u slučaju prava na slobodu mišljenja i izražavanja u Bosni i Hercegovini, u narednom periodu neophodno je pre svega iz zakona o javnom redu i miru, pre svega se tiče zakona o javnom redu i miru na nivou federacije, eliminisati odredbe koje predviđaju prekršajno sankcionisanje za vređanje organa vlasti, odnosno pravnih lica koje vrše javna ovlašćenja. Zašto? Zato što u stavu 2 člana 10 Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda autoritet organa javne vlasti nije predviđen kao razlog zbog koga se može ograničiti sloboda mišljenja i izražavanja. Takođe,
neophodno izvršiti izmene prekršajnog zakonodavstva na nivou federacije, na nivou Brčkog distrikta po pitanju kažnjavanja za lažne vesti, na način da sama definicija lažne vesti mora biti propisana mnogo preciznije. Dakle, da se radi o vesti, lažnoj vesti, lažnoj informaciji koja je namerno izmišljena ili namerno plasirana sa ciljem da izazove neku destabilizaciju. Takođe, neophodno je preciznije propisati okolnosti pod kojima ta lažna vest treba da izazove neke negativne posledice, u smislu da to namerno iznošenje, odnosno izmišljanje ili iznošenje tih lažnih vesti treba i zaista da dovede do narušavanja javnog reda i mira u značajnijem obimu, odnosno do značajnije uznemirenosti građana, a ne kao što je to sada da može, odnosno da bi moglo da izazove ugrožavanje javnog reda i mira, odnosno uznemirenosti građana, jer se time sužava prostor, dakle, za ono diskrecionu procenu i za neosnovano sankcionisanje lica koji iznesu ovakve navode. Na samom kraju, neophodno je razmotriti i kaznenu politiku, u smislu da sankcije koje su predviđene za ovakve prekršaje budu društveno opravdane, odnosno da budu srazmerne cilju koji se želi postići propisivanjem ovakvih vidova kažnjivog ponašanja.